gde su učesnici fakultetski, univerzitetski profesori. Treba da bude podneto 6 referata i nakon toga biće objavljen zbornik sa tim izlaganjima. Zatim, kao što ste najavili, predstavljanje izdavačke delatnosti biblioteke. U ranijem periodu smo imali i veću izdavačku delatnost. Za ovaj period sada imamo ta izdanja sa izdavačkom kućom Agora, to je projekat Akademija za pisce, gde imamo 4 naslova i 5 je u pripremi u štampi. Zatim imamo konferencije iz digitalne humanistike koja je održana prošle godine u biblioteci. Svi radovi su dati na recenziju na fakultet za bibliotekarstvo. I profesori rade recenziju, tako da će to biti kvalitetan zbornik koji će dati presek stanja što se tiče digitalizacije u ustanovama kulture za 2023. godinu. Glavni događaj za nas u biblioteci to je 28. kada je planirana izložba na otvorenom. Izložba je Žene sa dvora kneza Lazara. Ima za tematiku ne samo kneginju Milicu i Lazareve kćeri koje su bile udate za različite vladare srednjevekovne, već ima i početak ženske književnosti, zatim položaj žene u srednjem veku i naravno tu je i monahinja Jefimija koja je u jednom periodu nakon smrti muža i boravila na dvoru kneza Lazara i verovatno da je učestvovala u obrazovanju dece. Izložba Žene sa dvora kneza Lazara Narodne biblioteke Kruševac biće postavljena za Vidovdan 28. juna na platou ispred Doma sindikata od 8 do 20 časova.